Mi direktno putem video linka razgovaramo sa direktorom Doma zdravlja Sjenica, Altanom Hamidovićem, o vakcinaciji koja je počela jutros u tom gradu. Pa, gospodine Hamidoviću, kako je protekla vakcinacija protiv koronavirusa? Najprije dobar dan vama i vašim gledalcima. Vakcinacija protiv koronavirusa stanovništva počela juče u Sjenici. Danas je drugi dan kako teče vakcinacija. Vakcinacija protiče po planu. Punkt na kojem se vrši vakcinisanje je otvoren od 8 do 20 i pacijenti koji pristižu, odnosno građani koji su se prijavili za vakcinisanje protiv korone, dobijaju svoju vakcinu onako po planu kako i treba. Ono što mogu da kažem jeste da i svi građani koji nisu upisali se preko e-uprave, znači koji nemaju internet, koji nisu uspeli da se upišu, mogu da dođu i da prime vakcinu bez obzira što nisu upisani. Juče smo imali dobar odziv, danas je odziv još bolji, tako da se nadam da će vakcinacija proteći onako kako je zamislilo Ministarstvo zdravlja, Vlada Republike Srbije i znači želim ovim putem da pozovem sve naše sugrađane, sve medicinske radnike, odazovu se u što većem broju, jer jedino tako možemo da pobedimo koronu i da se vratimo u normalan život i da bude sve onako kao što je bilo i pre. Gospodine Hamidoviću, postoji li informaciju koliko je tačno bilo pacijenata, odnosno osoba iz Sjenice koji su se vakcinisali? Pa znate kako, vakcinacija kod nas počela je 13. januara ove godine, gde je vakcinisano 49 radnika Doma zdravlja, a juče je počela masovna vakcinacija, znači to je ništa, juče je bilo 38 u toku dana. A danas već imamo informaciju da je 40 ljudi do sada primilo, a u 20 časova se zatvara znači punkt i opet sutra, znači samo još da obavestim stanovništvo da će vakcinacija biti i za vikend. Ono što želim da kažem ovom prilikom jeste da su medicinski radnici već dobili vakcinu i da su vakcinisani, tako da Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo zdravlja pokazali su da ravnomerno, odnosno da misle na sve građane podjednako gde god živeli, u kojem god delu Srbije živeli. Ovim putem bih da se zahvalim i Zdravstvenom centru Užice i generalnom direktoru Milošu Božoviću koji nam dostavljaju vakcinu u broju ukoliko nam treba, tako da nijednog trenutka nismo bez vakcine i naši sugrađani, svi koji žele da prime vakcinu, dobit će vakcinu kada se javi u dom zdravlja. Gospodine Hamidoviću, da li Dom zdravlja Sjenica ima dovoljan broj vakcina za građane tog grada? Da, kao što sam rekao, za sada imamo dovoljan broj vakcina i ono što je bitno jeste da je bila Pfizer BioNTech vakcina, sada za masovnu imunizaciju je kineska vakcina, znači u zavisnosti od toga kako građani daju informacije na pregledu kod lekara, odlučuje se o vakcini koja će biti primljena, jer znate da pojedine vakcine, kao što je ruska vakcina, ne mogu da prime građani koji su stari od 60 godina. Pfizerova je, kao što znate, za ljudi koji su alergični ili imaju neke tipove alergije, ne bi trebalo da primaju, deca ne primaju, tako da sve vakcine koje su na raspolaganju građani u Republici Srbiji, građani mogu dobiti u Domu zdravlja Sjenica. Samo je bitno da shvate ozbiljnost i da se jave, da dođu se vakcinišu, jer vakcina je nešto najbolje. Savremena civilizacija je, što je izmislila, to je vakcina kako bi se pobedile razne bolesti. Ako znamo da je u vreme variole vere... Građani iz Sjenice najčešće odlučuju? Pa, trenutno za kinesku vakcinu, jer je, što se tiče u starostnoj dobi, je što stanovništvo koje prima, znači to je neka srednja starostna dob i stariji stanovnici se javljaju preko 70 godina, a sve ostalo medicinski radnici primili su Pfizerovu vakcinu, tako da svi oni koji žele da prime rusku, kinesku i Pfizerovu, vakcine su na raspolaganju. Malo su naši građani razmaženi, biraju vakcinu, ali ja mislim da od svega najbitnije je da vakcina ima, da je nebitno koja vakcina je trenutno na raspolaganju, jer lekar je taj koji na pregledu odlučuje koju ćete vakcinu primiti. Gospodine Hamidoviću, još jedno pitanje za kraj. Da li je bilo neželjenih reakcija po primanju vakcine protiv koronavirusa kod pacijenata u Sjenici? Ne.
nežnih reakcija nije bilo. Znači, svi koji su primili osjećaju se dobro, znači čak ni najmanje nežne reakcija nije bilo na vakcinu, što pokazuje da su vakcine koje su prošle testiranje u našoj zemlji dobile dozvolu od Alimsa, zadovoljavaju znači zakone naše države i sve su onako kako treba, znači da nisu ni jedna pokazala sad za sada, bar u Sjenici, neko negativno dejstvo. Gospodine Hamljeviću, hvala vam što ste govorili za A1. Evo, čuli ste šta je direktor Doma zdravlja u Sjenici, Altan Hamidović, rekao, da je juče počela vakcinacija i da je odziv veliki, a što se tiče reakcija kod pacijenata u tom gradu, nije bilo i sve je pod kontrolom.